Kamere su instalirane u policijskom vozilu i za 3 sekunde mogu da naprave sliku saobraćajnog prekršaja. Pojedini građani smatraju da će snimanje saobraćajnih prekršaja kamerom uvesti red. Ovo trebali su i ranije i češće i pozitivno. Ja to komentarišem da je to strašno. I crveno, ja zeleno imam, zeleno i on prelazi kuku, ništa, inače stalno biciklo. A ja strašno volim, gledam i dajem ruku, pokazivam 5 metara dalje. Ja smatram da je to veoma dobro i da će biti mnogo bolje za sve ljude, ove koji nisu u kolima, koji su pešaci, koji su preko... Ja sam imao jednu komšinicu tamo, pa na pešačkom prelazu je ošinuo čovjek i umrla je, znate. Saobraćajna policija je krenula u pojačanu kontrolu saobraćaja i snimanje saobraćajnih prekršaja bez zaustavljanja vozila uz naknadno slanje prekršajnih prijava na kućnu adresu. Slike koje se naprave kamerom za prekršaje će biti dokazni materijal na sudu. U saobraćajnoj policiji kažu da svaki 4. vozač telefonira dok vozi, a da je najčešći saobraćajni prekršaj prolazak kroz crveno svetlo. Kamere će biti mobilne, tako da vozači nikada neće znati gde se nalaze. Smatramo da će se u mnogo čemu povećati bezbednost saobraćaja i svim građanima bit će jasno da mi, i ukoliko neko nestane na znak ovlaštenog službenog lica, zakon nam je omogućio da mi putem dokumentovanog video zapisa, gdje je jasno uočeno vozilo i prekršaj i registraciona vozila, oznaka, možemo naknadno, znači da predamo organima za prekršaje, zahtjev za pokretanje prekršajnog postupka, gdje će se utvrditi ko je tog kritičnog trenutka upravljao vozilom. Lokalna samouprava dala je na korišćenje policiji kamere u narednih mjesec dana. Savjet za bezbednost pri lokalnoj samoupravi obezbedio je 2 kamere u vrednosti od 200.000 dinara. Cilj je da se smanji broj saobraćajnih nezgoda i prekršaja u gradu.